Pratite Vesti televizije 4S, ja sam Bratislav Lekić, a ovo su događaji koji su obeležili današnji dan. Svi rečni tokovi u opštini Bojnik su u povlačenju, a nivo vode u opadanju. Mladim talentima u Leskovcu povećan iznos jednokratne pomoći. U Bojniku danas održane seoske igre. Svi rečni tokovi na teritoriji opštine Bojnik su u opadanju, a vodotokovi u povlačenju. Kako je u izjavi za televiziju 4S kazao zamenik predsednika opštine Bojnik Dejan Stojanović, svi rečni tokovi su u povlačenju, ali se situacija budno prati i to u koordinaciji sa vodoprivrednim centrom Morava iz Niša i nadležnim organima. On ističe da je ovo veliko slivno područje i da su trenutno najveće štete u Pridvorici i Stubli, ali da je generalno izlivanje vode oštetilo i druga mesta gde je izazvalo oštećenje puteva i mostova poput propusta u Konjovcu. Nastala je velika šteta koja će moći da se proceni tek nakon povlačenja vode. Na delu teritorije opštine Bojnik proglašena je vanredna situacija, što uključuje samo naseljeno mesto Bojnik i 11 mesnih zajednica. Kakva je trenutno situacija? Mi smo juče, kao što znate, uveli vanrednu situaciju za deo teritorije naše opštine, odnosno 11 mesnih zajednica. Mogu da kažem, ja sam se upravo vratio sa obilaska nekih mesnih zajednica, da je stanje mnogo bolje. Reka se povukla, odnosno sve reke, rečni tokovi su se povukli u svoja korita, nivo vode je dosta opao, međutim vide se posljedice tog izlivanja, oštećenja na nekim mostovima, na nekim propustima, na putevima naročito, i mi ćemo morati da u narednom periodu, narednih nekoliko dana kada se voda bude povukla i kada je to moguće tehnički da se izvede, da to saniramo i da privedemo nameni onako kako je bilo ranije. Gde je situacija možda najteža trenutno? Pa još uvek je u Pridvorici, gde su bile poplavljene neke kuće, odnosno dvorišta kompletno poplavljena. Tu se polako voda izvlači jer nema dovoljan pad tamo gde su kuće locirane i treba će nekoliko dana da se ta voda odsedi pod uslovom da ne bude nekih novih većih padavina. U Stubli takođe polje se čisti, odnosno voda se odliva, tako da očekujemo i tu za nekoliko dana da se to plodonosno polje isprazni, jer je dosta vode bilo i u tom delu, a mi naravno u saradnji sa vodoprivrednim centrom Morava iz Niš činimo sve. Tamo su dve mašine koje kopaju, rade, raščišćavaju rečno korito puste reke i očekujem da kada padne nivo puste reke još malo, da oni nastave sa svojim radovima i da to značajno poboljša situaciju u tom delu. Inače, svakako, činjenica je da je to slivno područje izuzetno veliko i kada bude ovako obilnih padavina kao što je bilo u prethodnih par dana, da tu ni četiri rečna korita ne mogu da spase situaciju. Sigurno će doći dalje do izlivanja, ali će bar moći da se to polje nekako brže isprazni i da nema toliko vode i da se toliko zadržava to. Dosta kritično je bilo u Konjovcu. Pa jeste, u Konjovcu jedan propust onako koji smo radili i betonirali, to je ranije pristup odnošen pa smo mi to lako sanirali, međutim sad ima mehaničkih oštećenja na betonu i na tim propustima, tako da će morati malo ozbiljnije da se interveniš, ali svakako rešit ćemo i taj problem. Vanredna situacija proglašena u naseljenom mestu Bojnik i selima Gornje Konjovce, Donje Konjovce, Crkvica, Dragovac, Pridvorica, Đinđuša, Lapotince, Kacabać, Stubla i Gornje Brijanje ostaje do daljeg na snazi, zaključuje Stojanović. I u Lebanu je u toku saniranje štete koja je nastala usled vremenskih nepogoda. U ranim jutarnjim satima mehanizacija koju je angažovalo javno vodoprivredno preduzeće Srbija Vode i firma HSV Vlasotince su na terenu u cilju raščišćavanja rečnog korita reke Jablanice. S obzirom da je u opštini Lebane juče proglašena vanredna situacija zbog obilnih padavina koje su prethodnih dana uslovile niz problema, javno vodoprivredno preduzeće Srbija Vode pruža podršku u čišćenju rečnog nanosa i rastinja na vodoprivrednom
vodotokovima prvog reda, a sve u cilju očuvanja i poboljšanja režima vode. Naročita pažnja usmerena je na čišćenje ispod i oko mostova, jer nanosi mogu da uslove začepljenje, potapanje i urušavanje. Za danas je najavljeno smanjenje padavina, tako da se ne očekuje dodatno pogoršanje na vodotokovima u opštini Lebane. Lokalno rukovodstvo i direktori institucija su prethodnih dana bili na terenu i nastali problemi polako se saniraju. Mladim talentima u Leskovcu povećen je iznos jednokratne pomoći. Mladi talenti iz Leskovca dobit će ove godine veći iznosi novca u okviru programa podrške lokalne samouprave, a putem jednokratne pomoći odlučeno je na jučerašnjoj sednici gradskog veća. Ovo pravo imaju učenici koji su osvojili prvu nagradu, odnosno reprezentativni status u nacionalnim selekcijama i njima će biti isplaćeno po 50.000 dinara, za drugo mesto 40.000 i treće 30.000 dinara. Studenti sa prosječnom ocenom 10 dobit će od grada 100.000 dinara. Oni čiji je prosek 9,5 do 9,99 imaju pravo na 50.000 dinara i studenti sa prosečnom ocenom 9 i više moći će da dobiju jednokratnu pomoć od 40.000 dinara. Za učešće na seminarima i istraživačkom centru Petnica sredstva će biti dodeljivana tako što će oni učesnici koji su učestvovali na zimskom seminaru moći da dobiju 20.000 dinara, a oni koji su učestvovali na zimskom i letnjem seminaru 40.000 dinara. Kako je kazao šef Odeljenja za društvene delatnosti Saša Mladenović, na ovaj način grad podstiče znanje i kreativnost mladih. Pravo na finansijsku podršku imaju mladi talenti koji su ostvarili određene uspjehe u oblasti olimpijada, međunarodnih i republičkih takmičenja, oblasti sporta, oblasti kulture i umetnosti, za visokoškolsko obrazovanje, definisane su nagrade za ekskurziju za učenike završnih razreda srednjih škola sa prosjekom 5.0, onda nagrađivanje đaka generacije osnovnih škola i nagrađivanje učesnika na seminarima istraživačke stanice Petnica. U skladu sa predlogom gradonačelnika povećeni su iznosi za nagrade mladim talentima, tako da mladi talenti koji ispunjavaju uslov u skladu sa ovim pravilnikom imaju pravo na jednokratnu podršku i to za laureat ili prvo mesto, odnosno prvu nagradu, reprezentativni status u nacionalnim selekcijama u iznosu od 50.000 dinara, za drugo mesto ili drugu nagradu 40.000 dinara i treće mesto ili treću nagradu 30.000 dinara. 100.000 dinara za studente visokoškolske ustanove sa prosečnom ocenom 10 u školskoj godini, 50.000 dinara za studente visokoškolske ustanove sa prosečnom ocenom od 9,5 do 9,99 i 40.000 dinara za studente visokoškolske ustanove sa najmanjom prosečnom ocenom 9. Na sednici gradskog veća doneta je i odluka da se povećaju sredstva za Kancelariju za mlade i to za dva programa. Za organizaciju Krosa RTS Kancelarija za mlade će dobiti dodatnih 500.000 dinara, a za 3x3 fudbal i 3x3 basket 2 miliona dinara. Na jučerašnjoj sednici Skupštine opštine Vlasotince usvojen je rebalans budžeta za ovu godinu. Odbornička većina u Skupštini opštine Vlasotince usvojila je na sinoćnoj sednici rebalans ovogodišnjeg budžeta koji se, kako je rekao predsednik opštine Bratislav Petrović, ne bi ni našao na dnevnom redu da nije faktičkih eksproprijacija, odnosno naplate po presudama za zauzeće imovine prilikom izgradnje puteva i ulica pre više decenija. On je obrazložio da je umanjen iznos za 10 miliona dinara za letovanje učenika sedmog razreda, koje je ove godine planirano da se organizuje i da postane tradicija, zatim da su iznosi za rekonstrukciju ulica, puteva i dečjih igrališta prebačeni za narednu godinu, jer je reč o višegodišnjim projektima, da je iznos za dom zdravlja smanjen, jer je ova ustanova dobila saglasnost za zapošljavanje 14 radnika, čije plate u buduće neće finansirati opština, već Republički fond. Za sutra uveče predviđen je bogat program u okviru Leskovačkog leta. U okviru Leskovačkih letnjih festivala sutra sa početkom od 22 časa nakon revijalnog nastupa gimnastičkog kluba Kolut, posetioci manifestacije moći će da uživaju u traktatima o sreći i ljubavi
Jovana Dučića u izvođenju glumca Aleksandra Dunića, koji je svoju popularnost utemeljio ulogama u popularnim serijskim programima Porodično blago i Bela lađa. Monodrama Aleksandra Dunića prati eseje iz Dučićeve knjige i bit će obogaćena ljubavnom poezijom Mike Antića, Disa, Laze Kostića i drugih pesnika. U Bojniku danas održane seoske sportske igre. Novim igrama koje je organizovao Sportski savez Srbije u saradnji sa Sportskim savezom opštine Bojnik učešće su uzela 4 sela iz opštine. Svaka ekipa imala je više od 15 takmičara, a svaki takmičar morao je da učestvuje u najmanje jednoj igri. Na takmičenju su učestvovale ekipe koje su predstavljale sela Dobra Voda, Orane, Konjuvce i Stubla. Prema propozicijama, mogućnost učešća imali su takmičari koji žive u selu koje predstavljaju ili su poreklom iz tog sela. Takmičari su se nadmetali u sljedećim disciplinama: fudbal, odbojka, nadvlačenje konopca, nadvlačenje štapa, bacanje kamena sa ramena, trka sa džakovima, dok je organizovani skok u dalj, rvanje, obaranje ruka i šah. Kako je naglasila PR Sportskog saveza Srbije Marina Jovičić, ova manifestacija se održava u Srbiji po peti put, a sada na njoj učestvuju 34 opštine. Ona je naglasila da je posebno drago što se nalazi u Bojniku, jer je prošle godine ekipa sela Orane osvojila prvo mesto u Srbiji novim igrama. Na ovaj način, kako dodaje Jovičićeva, neguju se zdravi stilovi života, fair play i sportski duh. Ovo je opštinski nivo seoskih igara, drugi put smo ovde u Bojniku. Prošle godine po prvi put su bile organizovane ove igre i naravno ekipa Orana, koja je pobedila na opštinskom takmičenju, a zatim se dobro pokazala i na regionalnom, osvojila je prvo mesto na republičkom. Tako da to je dokaz da kažemo, oni koji nemaju baš mnogo iskustva i koji ne učestvuju, na primjer, 5 godina koliko traje ova akcija, imaju šansu da pobede i osvoje teren. Što se tiče te glavne nagrade, rukovodstvo Sportskog saveza Srbije, opštine i rukovodstvo Sportskog saveza opštine Bojnik se dogovaraju oko toga, odnosno da vidimo koliko još fali papirologije oko tog terena da bi on u što kraćem roku bio i izgrađen upravo u selu Pobednika, jer su takva pravila. Ono što je takođe bitno jeste da ove godine imamo 40 opština i imat ćemo 8 regionalnih takmičenja, što znači da ćemo imati po 5 ekipa na svakom regionu. Ono što je različito od prošle godine jeste da samo pobednik regionalnog takmičenja ide na republičko finale. Republičko finale biće 1., 2. i 3. septembra i još uvek nećemo otkriti ko će biti domaćin ovog finala. Nadam se da će u Bojniku, kao i svake godine, odnosno kao i prošle godine, biti zaista lepo, da će se svi dobro družiti. I ja dugujem veliku zahvalnost svim takmičarima koji su danas ovde došli, uprkos zaista vremenskim nepogodama koje su nas zatekle, i nadam se da će se fino provesti. Još samo po propozicijama, koliko je ovde takmičara, koliko je ekipa? Svaka ekipa broji najviše 20 takmičara i treba da ima 5 žena. Ako ima kog muškog takmičara manje, može da ima i kog ženskog takmičara manje. Imamo 11 disciplina, pored fudbala i odbojke, šaha, tu su i one tradicionalne discipline poput bacanja kamena s ramena, nadvlačenja štapa, nadvlačenja konopca. Imamo i neki poligon spretnosti, trku u džaku koji izaziva onako mnogo pažnje i veoma je interesantna, tako da nadam se da će uspešno se pokazati u svih 11, a oni najbolji naravno će i pobediti. Zbog kiše takmičenje je održano u hali sportova i uz prisustvo brojne publike koja je bodrila takmičare, a doprinela je da atmosfera bude još bolja. Najbolji se plasiraju dalje na regionalno, zatim na republičko takmičenje. Kako kažu meteorolozi, narednih dana doći će do poboljšanja vremena i do povećanja dnevnih temperatura. Sutra promenljivo, uz smenu sunčanih i oblačnih intervala i retku pojavu kratkotrajne kiše i grmljavine. Najniža temperatura od 12 do 18, najviša dnevno od 21 do 28 stepeni. U ponedeljak pretežno sunčano i toplo vreme. Vetar slab, zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od 9 do 17, najviša dnevna od 27 do 31 stepen. Prema prognozi meteorologa, od 20. do 24. ovog meseca biće sunčano i veoma toplo vreme, sredinom nedelje temperatura oko 35 stepeni. Na kraju vesti još jedno podsjećanje na najbitnije događaje dana. Svi rečni tokovi u opštini Bojnik su u povlačenju, a nivo vode u opadanju.
Mladim talentima u Leskovcu povećan iznos jednokratne pomoći. U Bojniku danas održane seoske igre. Pratili ste vesti televizije 4S. Hvala na pažnji.